Ugovor o saradnji grada Požarevca i organizacije HELP o sprovođenju projekta Pomoć pri zapošljavanju i samozapošljavanju ugroženih grupa potpisali su Saša Pavlović, gradonačelnik Požarevca, i Aleksandra Brkić, direktorka organizacije HELP. Ugovor koji smo upravo potpisali trebalo bi da dovede neke od naših sugrađana do nove šanse koje će im pružiti sigurnu egzistenciju za njih i njihove porodice. U ovom poduhvatu imamo stabilne partnere i nosioce ovog projekta, nemačku organizaciju HELP, sa kojima smo sarađivali i u prošlosti, i ispred švedske vlade, Švedsku agenciju za međunarodni razvoj i saradnju, kao finansijere. U okviru projekta, kao kaže gradonačelnik, biće podržano 14 radnih praksi, a projekat će koštati 3.360 evra po polazniku. 7 polaznika biće zaposleno na najmanje godinu dana uz bespovratnu pomoć poslodavcu u opremi od 3.000 evra. Podrška ovog programa ima i edukativni moment, a to je i organizovanje radionica za podizanje svesti namenjene lokalnom romskom stanovništvu u vezi sa raspoloživim mogućnostima zapošljavanja, zatim organizacija poslovnih stručnih obuka kao i studijskih poseta na teritoriji Srbije. Pored logističke podrške, grad Požarevac će u ovom projektu pomoći zapošljavanja svojih sugrađana učestvovati i u finansijskim sredstvima u ukupnom iznosu oko 20.000 evra. Organizacija HELP i grad Požarevac sarađuju do 2014. godine. Ovaj put ćemo raditi nešto malo drugačije nego prošli put. Prošli put smo se malo više fokusirali na samo zapošljavanje, dok ćemo ovaj put raditi plaćene radne prakse, odnosno sticanje praktičnih znanja za mlade i za teže zapošljive grupe stanovništva. Tako da će oni imati mogućnost da u toku od 6 meseci imaju plaćenu radnu praksu kod poslodavaca. Praksa je pokazala da i do 80% obučenih ljudi ostane u tim firmama. Zaista je to jedna odlična kombinacija koja daje izuzetne rezultate i pokazalo se da na taj način firme praktično formiraju zaposlene koji njima najviše odgovaraju i koji će im u budućnosti trebati i popuniti radna mesta koja imaju otvorena, a mi ćemo tim donacijama pomoći da oni mogu da razviju svoje kapacitete, da povećaju proizvodnju da bi to radno mesto zaista bilo i održivo. Do sada ova saradnja je donela podršku za 57 mikro i malih preduzeća kroz samozapošljavanje i oko 13 miliona dinara je uloženo u start-up preduzeća.